Evo idemo ka 2026. godini, još nekih pola minuta, da vidimo da li će biti vatromet. Pa da krenemo s odbrojavanjem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Srećna nova godina 2026. To, evo nas u Havani na Kubi 2026. godine je tu. Sad je u Beogradu 6 ujutro, 6 sati, minus 6 sati vremenska razlika.